Meštani sela kod Sjenice osmi dan protestuju na nesanitarnoj deponiji Goveđak i ne dozvoljavaju da se bilo šta baci na ovu deponiju na kojoj se više od 10 godina dovozi smeće. Iz javnog komunalnog preduzeća Vrelo rečeno je da će problem pokušati da reše i preko pravosudnih organa i da su protiv devetorice meštana podnete krivične prijave. Meštani ističu da ne odustaju od namere da se ova divlja deponija zatvori i podsećaju da je Ministarstvo zaštite životne sredine pre 10 godina donelo rešenje kojim se zabranjuje odlaganje otpada na Goveđaku, ali to rešenje nije sprovedeno. Pripreme za projekat proširenja tela deponije Duboko počinju sutra, kada će projektant AG Institut iz Novog Sada održati prezentaciju na kojoj će govoriti o planovima proširenja i stabilizaciji ove deponije, rekao je za Zoom direktor Dubokog Momir Milovanović. Milovanović kaže da će nova površina deponije moći da primi 540.000 kubnih metara otpada. Početak radova očekuje se krajem aprila, iako je prvobitno bilo najavljeno krajem marta. Bajina Bašta učestvuje u projektu opštine sa nula otpada koji se realizuje na području Srbije i Bosne i Hercegovine. Cilj projekta je povećanje javne svesti stanovništva i doprinos poboljšanju društveno-ekonomskog razvoja u prekograničnom području kroz provođenje ciljanih i konkretnih akcija za unapređenje sistema upravljanja otpadom. Povodom dana Požege, opštinsko priznanje u vidu povelje pripalo je ove godine Domu zdravlja i bolnici na Savincu. Kao poseban vid javnog priznanja za postignute rezultate i dostignuća od značaja za unapređenje razvoja i afirmaciju opštine, plaketa sa grbom dodeljena je Dobrovoljnom vatrogasnom društvu, Klubu za borilačke i ekstremne sportove Soko i Bojani Tešović, doktoru veterinarske medicine. Na osnovu preporuke Ministarstva zdravlja u cilju vakcinisanja što većeg broja stanovništva u saradnji sa Domom zdravlja iz Prijepolja, opština Prijepolje će organizovati vakcinaciju stanovništva po mesnim zajednicama. U Zlatiborskom okrugu hospitalizovano je 445 COVID pacijenata. Na respiratorima je 26 obolelih, od kojih je 19 u Užicu i 7 u Priboju. U opštoj bolnici Užice leči se 143 pacijenta, COVID bolnici u Krčagovu 133, Priboju 86, Požegi 62, Novoj Varoši 11, Bajinoj Bašti 6 i Prijepolju 4 COVID pacijenta. Ukupno u svim COVID ambulantama u Zlatiborskom okrugu juče je pregledano 1216 pacijenata, od kojih je 431 pozitivan na koronavirus. Pandemija koronavirusa uticala je na tržište nekretnina na Zlatiboru. Nakon vanrednog stanja prošle godine, cene su u porastu i kreću se do preko 2000 evra po kvadratu. Cene su, da kažemo, kad su u pitanju apartmani, ovaj periferni deo, od 1000 eura do centralnog dela gde imamo ponudu od preko 2000 evra po kvadratu. Znači, ovaj deo koji sam već pomenuo, Zova, Potoci, Čolovića, Brdno, odnosno Gajevi, tu je neki odnos otprilike oko 1000 eura do tog centralnog dela gde čak idu cene apartmani kad su u pitanju i preko 2000 po kvadratu. Učenici osmog razreda u petak i subotu imaju probu završnog ispita. U petak će se raditi proba završnog ispita iz matematike, dok će se u subotu rešavati test iz srpskog jezika i književnosti, a zatim i kombinovani test. Grad Užice je raspisao javni poziv kako bi dodelio ukupno 2 miliona dinara sportskim organizacijama i predškolskim ustanovama za sprovođenje posebnih programa u oblasti sporta u gradu u ovoj godini.
U odloženom 28. kolu Košarkaške lige Srbije košarkaši Slobode izgubili su u gostima od ekipe OKK Beograda rezultatom 80-81. Ekipa Slobode u subotu gostuje u Pirotu u poslednjem kolu Košarkaške lige Srbije.